Iako su ostala tri kola do kraja, pitanje prvaka u pionirskoj konkurenciji je već poznato, jer u ovom trenutku pioniri željezničara imaju velikih i nedostižnih 11 bodova prednosti u odnosu na najvećeg rivala Sarajevo. Jeste u sedmom kolu Sarajevo osvojilo 3 boda, željezničar 1, ali to ne mijenja previše situaciju na vrhu tabele. Željezničar je u Mostaru protiv Zrinskog dugo držao minimalnu prednost, ali je na kraju susret završio bez pobjednika. Nakon 6 minuta igre u nastavku, Saninu Mešiću nije bilo teško iz ove situacije postići gol za vodstvo njegove ekipe. Zrinski je do izjednačenja stigao u 61. minuti. Marko Begić je strijelac. To je peti remi željezničara, četvrti Zrinskog. Nakon ovog kola željezničar ima 71 bod, Zrinski je sakupio 52. Jedan gol je odlučio još jedan derbi u elitnoj ligi, ona između Sarajeva i Širokog Brijega. Igrala se 57. minuta, kada je Danin Hasanić prizemnim udarcem zatresao mrežu gostiju. Na ruku mu je išla i nešto slabija reakcija gostujućeg golmana. Sarajevo je na trenutačnih 60 bodova, Široki Brijeg ostaje na 47. Jedan susret elitne lige nije odigran, ona između Slobode i Borca, koji su na četvrtom, odnosno šestom mjestu. 11 golova je postignuto u 3 susreta 7. kola razvojne lige pionira. Najuvjerljivija je bila mlada ekipa Tuzla City-a, predvođena Rijadom Kasumovićem, koji je postigao 3 gola. Odbrana Krupe je kapitulirala već nakon 10 minuta igre, ali Jajašić se upisao u strijelce. 4 minute kasnije, domaći dolazi do drugog gola. Na scenu stupa Kasumović, to je njegov prvi gol u ovom susretu. Krupa je bila u sve većim problemima kako je utakmica odmicala. Kasumović je ponovo precizan, već je bilo 3:0, a igrala se tek 18. minuta. Do kraja poluvremena Tuzla City stiže i do 4. gola, ovaj put jedin Hamzabegović zamijenio Kasumovića. U nastavku utakmice još 2 gola. Prvo je Ibrahim Tursunović povećao vodstvo domaće ekipe na 5:0. Na kraju se za konačan rezultat pobrinuo trećim golom Kasumović, koji je za sada na 7 postignutih golova ove sezone. U susretu Radnika i Veleža nije bilo pobjednika. Radnik je prvi stigao do početne prednosti. Nakon kornera u 39. minuti dosuđen je 11-terac za domaći sastav. Siguran sa bijele tačke je bio Andrej Krstić. Velež je vrlo brzo uzvratio, nakon 10 minuta, također nakon prekida. Ovaj put je dosuđen slobodan udarac u 49. minuti. Eldar Mehić je vrlo lijepo pogodio za konačnih Radnik Velež 1:1. Pioniri mladosti su na gostovanju kod Olimpika opisali svoju 5. pobjedu ove sezone. Završilo je 1:2, iako su zapravo sva 3 gola postigli gosti. Prvi za vodstvo od 0:1 u 8. minuti utakmice preko Ismara Penje. Domaće je vratio utakmicu Hamza Berbić autogolom 5 minuta kasnije. Na kraju ipak mladost uzela sva 3 boda i to golom Haruna Kozice 12 minuta prije kraja utakmice. Na tabeli razvojne lige Velež je prvi sa 41 bodom, slijede Tuzla City sa 36, pa Radnik sa 33. Olimpik je ostao na 23, dok su mladost i Krupa na 21, odnosno 14 osvojenih bodova.